3. april je istorijski dan za građane Vlasenice. Na sjednici Skupštine opštine jednoglasno je usvojena odluka o izgradnji sportsko-rekreativnog centra i igrišta. Na ovu odluku čekalo se nekoliko godina kako bi Vlasenica ponovo postala prepoznatljiva na turističkoj mapi zimskih sportsko-rekreativnih centara. 27. jun slavit će se kao dan početka radova na izgradnji ski staza, vikend naselja, hotela, žičara i gondola. Napravljen je razvojni projekat koji je detaljno razrađen po fazama i investicijama. Izgradnjom ski centra igrišta otvorit će se nova radna mjesta i donijeti perspektivu opštini Vlasenica i regiji Birač. Ovo je impresivno mega gradilište i levo i desno ispred iza nas. Kreće se sa posle završetka ovih zemljanih radova, posljednjim instalacija za vodu, za struju, uređenje staza, a ovdje se kreće sa objektima koji idu u sastavu Olimpijskog centra za njihove potrebe. Kako ovdje, tako i na samom početku, duž svih staza su aktivnosti, vidite da su već postavljene žirafe, topovi za sneg, osnažavanje, rade se stope za posljednje skilifta 607. Jednostavno, kad vidite sve ovo, ponekad sami sad sobom pričate da li je to moguće, ali evo moguće, kao što vidim ja, vidite vi i vidi čitav svet. I da vidi oni koji ne veruju u to, znači da smo tu gdje jesmo i da je ovo nešto što će u novembru mjesecu biti otvoreno kao skijalište u sastavu Olimpijskog centra Jahorina. Činjenica da se puno toga uložilo, puno snage i energije, nekada u julu mjesecu, 6. jula 2020. godine, Olimpijski centar Jahorina je dobio na koncesiju na 30 godina kompleks koji se zove ski centar igrišta, nekih 546 hektara površine ukupne, gdje je opština Vlasenica dobila svoje zadatke u dogovoru sa Olimpijskim centrom i sa vladom Republike Srpske, sa predsjednikom vlade, naravno sa predsjednikom Dodikom, sa svim ljudima koji su bili učesnici ovome dogovoru i naravno u realizaciji. Krenulo se, mi smo završili regulacijni plan prošle godine, ove godine je on verifikovan, završen kao takav i na osnovu svih tih planskih dokumenata i svega ono što smo i planirali. Ovo se radi i gradi na zadovoljstvo svih nas u Vlasenici, svih nas na regiji, istočnom delu Republike Srpske, čitave Republike Srpske, čitavog ovog prostora, svih onih ljudi koji vole Republiku Srpsku, svih onima kojima je stalo do Republike Srpske. Prije izrade plana izvršena je analiza i valorizacija postojećih objekata u budućem centru igrišta. Najveći dio vlasničke strukture je u državnom posjedu. Planom prostorne organizacije predviđeno je da igrišta postanu sportsko-turistički centar sa svim pratećim sadržajima. Predviđena je zona skijališta, zona adrenalin parka, zona vikend objekata, zona hotela i poslovnih objekata, zona saobraćajnih površina. U najnižoj tački skijališta u blizini magistralnog puta predviđena je gradnja pratećih objekata. Ono što treba još reći da možda će se razočarati oni koji mrze Republiku Srpsku, koji mrze sve što mi radimo. Nažalost imamo takvih i u Vlasenici koji po našem mišljenju su instruisani od strane nekih drugih iz centara, da su dobili neke sitne pare, da žargonski rečeno kljuju i kaljuju sve ono što je vrijedno, sve što je napravljeno. Na njihovo razočarenje i svih njih koji mrze Republiku Srpsku, ovaj projekat će biti završen, u novo vrijeme će biti otvoreno skijalište. Činjenica također da su protekli dana ta ista grupa ljudi koja ne želi razvoj našeg grada, izašli tu na put u putnom pojasu koji pripada opštini Vlasenica, to je Republici Srpskoj, da zaustavi izgradnju vodovoda, vodosnadbivanja sa izvorišta rijeke Jadar po našem projektu, po projektu Olimpijskog centra gdje voda treba da bude bukvalno i iznesena ili dovedena do samog vrha skijališta, najviše tačke i onda da bude vraćena u akumulaciju i da budu pokriveni svi objekti koji su planirani, znači da budu svi pokriveni sa vodom, vodosnadbeveni. Izašla grupa tih ljudi koji su bukvalno zaustavili izvođača radova na prostorima Gornjeg Zalukovika i tamo bilo par ljudi mještana sela, ali druga struktura ljudi došla sa strane i došla je do toga da su oni organizovano došli, orkestrirano, doveli su bijeljinsku televiziju, znači sve su vezali, nažalost, po mom mišljenju, čak neki organi unutrašnji koji su bili u institucijama republički koji su sarađivali sa njima, su bili tamo i jednostavno došlo je do zastoja. Opština Vlasenica u dogovoru sa Olimpijskim centrom Jahorina obavila je razgovore sa svim licima kroz čije parcele prolazi vodovod za snadbijevanje cjelokupnog sistema na skijalištu igrišta. Ugovori su potpisani i ovjereni kod notara.
Znači, mi smo potpisali te ugovore, dogovorili smo sa tim ljudima, ja sam tim ljudima rekao, obećao i to će biti ispoštovano. Sve ono što bude u putnom pojasu urađeno, bit će nadoknađeno, urađeno i taj put kompletan će biti asfaltiran. I ja kao načelnik opštine, neko ko predstavlja lokalnu zajednicu, neradovno je samo pričan sa ljudima koji su tu, a ne sa nekim strancima koji su instruisani, plaćeni ili šta već. Jednostavno, ja ću se sutra ponovo vratiti policijskoj stanici, smatram da oni moraju da dođe svoj posao, da je neophodno radi u skladu sa zakonom, jer su svi parametri ispoštovani i činjenica da se omita, da kažem, državni projekat, projekat koji finansira Republika Srpska, opština Vlasenica, znači državni organi su ometeni od strane grupe građana, sutra policija ako to ne bude realizovala. Ja imam poziv od strane građana Vlasenice, kojih je 99% koji žele da se završi ovaj projekat koji će izaći sutra, blokirat će bukvalno sve ulice u gradu, put, taj vodovod, a te koji su došli strane će poslati tamo negdje na drugu stranu. Znači, evo koristim priliku da pozovemo MUP od ministra do svih njih da oni završe svoj dio posla u skladu sa zakonom. Da se ta lica koja smetaju u posjedu, da se oni uklone, da se regularno nastavi raditi infrastruktura i taj vodovod. Ali ako ima određeni problema, ako oni smatraju su oštećeni, imaju tužioca, imaju organe pravosudne, neko ne rešava na taj način. Ali moja poruka je svima, znači niko nema tog živog ko će zaustaviti projekat razvoja opštine Vlasenica Republike Srpske. Treba naglasiti, kaže načelnik Kraljević, da sporne lokacije koje su bile predmet blokade puta su u državnom vlasništvu, odnosno u vlasništvu opštine Vlasenica. Uknjiženo 1/1 na opštinu Vlasenica, kompletan taj putni pojas, znači već sam rekao, kompletan taj pojas je opština Vlasenica, a ono što je bilo sporno na neki način, to su privatne parcele gdje u drugom dijelu prolazi ta trasa vodovoda, sa tim ljudima smo potpisali ugovore, verifikovali kod notara, znači nema nikakvih problema, nikakvih smetnji, jednostavno neko želi da, a to sam već rekao na početku, oni koji mrze Republiku Srpsku i mrze sve što je srpsko, bukvalno ovako. Znači, narod, ja, građanin, to neće dozvoliti. Izgradnjom ski centra bit će upotpunjena ponuda Jahorine. Turisti će moći da uvrste posjetu ski centru igrišta prilikom dolaska ili odlaska sa Jahorine. Velika prednost je i strateški dobar položaj i blizina aerodroma Tuzla. Sa 120 dana skijanja u sezoni, ovo će biti ski centar idealan za dnevne i vikend turiste. Izgradnja kompletne infrastrukture sportsko-turističkog centra igrišta trajaće nekoliko godina. Prvi skijaši očekuju se početkom zimske sezone, a to je kraj novembra tekuće godine.